Gospodine Mijuk, razgovaramo na minus dva, jak vetar. Kako izdržavaju vaši radnici? Da li ima nekih pauza i dolazi zima? Pa naravno, nisu povoljni uslovi za izvođenje radova i tehnološki i za sam rad radnika. Vodimo brigu da se radnici i kad su visoke temperature i kad su niske temperature, da su adekvatno obučeni i da imaju adekvatne uslove za rad.